premijera ljubavne komedije Loptice, novi zagrebački kazališni hit. Pod naslov Jer je ljubav ubojito smiješna izvrsno opisuje novu premijeru Loptice u zagrebačkoj komediji. Pet dinamičnih i duhovitih priča vrti se oko pitanja ljubavi te pruža dobru zabavu, ali i poticaj za razmišljanje. Tu baš nastaju ti sukobi, znači postoji i manipulacija totalna, žena muškarcu, muškarac ženi, to isto može biti nešto što ona vidi kao ljubav, a zapravo ga iskorištava i obrnuto. Ne? Može li jedna zagorska Julija šarmirati komesara JNA kako bi joj dopustio da posjeti svog voljenog Romea? I mogu li jedna obična trudnoća i brdo praksitena stati na put karijeri mlade TV voditeljice? Na ta i mnoga druga pitanja u skokovima traže odgovore Loptice. Užasno zabavno, pogotovo jer su likovi stvarno onako pomaknuti na neki način, ali opet s druge strane super je što svaki od tih pomaknutih likova zapravo ima potrebu za određenom osobom koju razumije. Imamo i zvučne efekte, što je jedna posebna posebnost ove predstave. Pratimo jedni druge u pokretima, sinkroniziramo se međusobno. Uvijek zanimljivu temu ljubavi u ovoj predstavi ocrtavaju osebujni likovi i urbani humor, te bez mistificiranja istražuju muško-ženske odnose.